Gotovo da nema dana bez padavina. Red sunca, red kiše pogoduje razvoj biljnih bolesti, naročito gljivičnih, pre svega plamenjači, a kako se i za naredni period najavljuje slično vreme, kod povrtarskih vrsta moglo bi doći do visokog intenziteta zaraze. Pred zaštitarima su veliki izazovi. Svaka kiša podrazumeva i novi tretman, a zemljište je prilično zasićeno sa vlagom, što otežava ulazak mehanizacije u polje. Poljoprivreda stvarno nepredvidiva, ali što se tiče otvorenog polja, šta drugo možete reći proizvođačima? Mislim, treba tretirati posle svake kiše preventivnim fungicidima, znači bakrom, da se to lepo oplavi. Pri trenutnim vremenskim uslovima neophodno je i da se skrati interval između dva hemijska tretmana, konkretno kod povrtarskih useva na 7 dana. Povećena upotreba pesticida zdravstveno ne bi trebalo da brine potrošače, jer adekvatna zaštita sa registrovanim preparatima podrazumeva poštovanje karence. Treba se ophoditi prema proizvodnji kao da će vaši ukućani to jesti, tako da poštovati karence maksimalno. Od starta povrtarsku proizvodnju prati povećanje cene inputa. Agronomi smatraju da će i povećana upotreba pesticida, koji su pri trenutnim vremenskim uslovima neophodni, dodatno finansijski opteretiti ni malo jeftinu proizvodnju povrća.